Projekat Kvalitetno obrazovanje za svu djecu Udruženje roditelji realizuje u saradnji sa Resornim ministarstvom, UNICEF-om, Evropskom unijom i Fondom Ujedinjenih nacija za izgradnju mira. Konsultacijama koje se realizuju u crnogorskim gradovima prethodio je i upitnik u okviru kojeg je više od 5.500 roditelja i staratelja iskazalo stavove i sugestije o sistemu obrazovanja. Prema riječima direktorice udruženja Kristine Mihajlović, među specifičnostima za našu opštinu je nedostatak škole u Igalu. Nema dovoljno prostornih kapaciteta da u vrtićima, od toga da su same vrtićke jedinice dosta udaljene od mjesta stanovanja gdje djeca borave, do toga da su grupe prevelike, da nema dovoljno vaspitača. I ono što je, ajde tako da kažem, sveobuhvatno ili nešto što se ne odnosi samo na Herceg Novi, već i na ostale opštine, a ponovili su nam i roditelji iz Herceg Novog, je činjenica da su ukazali na to da gradivo nije niti primamljivo djeci, niti dovoljno razumljivo. Svi predlozi i komentari sa konsultacije bit će dostavljeni Ministarstvu prosvjete i savjetodavnom odboru koji je zadužen za planiranje reforme i strategije obrazovanja do 2035. godine, podsjetila je načelnica Direkcije za unapređenje kvaliteta u predškolskom i osnovnom obrazovanju Vesna Pejović. Veoma nam je bitno da dobijemo sve inpute i sugestije i od nastavnika, djece i roditelja, kako bi zajedno stvorili najbolje uslove za našu djecu. Aleksandra Kučić, Direkcije za inkluzivno obrazovanje i vaspitanje, kazala je da im je cilj da stvore što inkluzivnije društvo. I samim tim izgrađujemo i kod djece socioemocionalne veštine i jačamo neke prave i moralne vrednosti. Tako da će to negdje biti i dalji cilj naše sveobuhvatne reforme i strategije. Sekretarka za kulturu i obrazovanje Ana Zambelić-Pištalo istakla je nedavno usvojen lokalni akcioni plan za mlade i preporuke koje se odnose na deficitaran kadar koji se obrazuje u stručnim školama. Ono što je pohvalno jeste da smo u prethodne dvije godine otvorili novo usmjerenje zdravstvenog tehničara, onda nailazimo na konkretne probleme u smislu kadrova koji tu djecu uče, u smislu literature koju oni mogu i udžbenika da obezbijede. Imate vodoinstalatera, frizera, ali nedostaju još neka usmjerenja. Primarno mislim na nekakvu viziju ove lokalne uprave da ima srednju pomorsku školu, pa možda i pomorski fakultet, jer tradicija ovog grada, ali i istorija pomorstva u gradu, zadužbina koja je osnovana upravo za školovanje mladih pomoraca, to su sve nekakvi preduslovi koji garantuju da bi ovaj grad trebao da ima pomorsku školu. Uloga lokalne samouprave u kreiranju obrazovnog sistema od velikog je značaja jer poznaje specifičnosti škole i vrtića, kazala je potpredsjednica Skupštine Dragana Stanišić. Podrška koju kao opština pružamo sferi obrazovanja temelji se na činjenici da je jedino kvalitetno obrazovanje ključ uspjeha svake zajednice, svakog društva. Zato ćemo se truditi da doprinesemo unapređenju i kreiranju novog obrazovnog sistema koji će biti inkluzivniji, koji će biti dostupan svoj našoj djeci. Konsultacije sa roditeljima u narednom periodu bit će upriličene u Nikšiću, Bijelom Polju i Baru.